Općinski odbor SDP BiH Lukovac zahtjeva od organa vlasti u Lukovcu hitno sazivanje sjednice općinskog vijeća i kontinuirano zasjedanje sa samo jednom tačkom dnevnog reda stanje epidemije u Poljicu i potrebe stanovništva, formiranje kriznog štaba civilne zaštite, lociranje štaba u Donjem Poljicu i kontinuirani rad do stabilizacije stanja. Zadatak štaba mora biti utvrđivanje uzroka kontaminacije i eliminacija daljeg ugrožavanja zdravlja i života ljudi. Upućivanje od strane civilne zaštite zahtjeva oružanim snagama BiH da pomognu stanovništvu u osiguranju pitke vode i drugih uslova za život. Smjena odgovornog lica za civilnu zaštitu u Lukavcu zbog katastrofalnog propusta u Donjem Poljicu i kršenja zakona o zaštiti i spašavanju u Federaciji BiH, a posebno člana 68 i 69 ovog zakona. Otvaranje istrage od nadležnih tužilaštava radi utvrđivanja odgovornosti za nastanak epidemije i nastavak trovanja građana i nakon saznanja o epidemiji, što je izravan propust općine i organa civilne zaštite. U ovom saopćenju između ostalog iz SDP-a podsjećaju da površan pogled u budžet općine ukazuje da je za civilnu zaštitu u 2016. godini umanjeno u odnosu na prethodnu godinu za oko 300.000 maraka, ali da i dalje iznosi više od 1,7 miliona maraka novca poreskih obveznika. Stanovnici Donjeg Poljica u stanju elementarne nepogode nisu vidjeli ništa od ovog novca, pa se pitamo koga to štiti, za koga radi i na šta troši novac naroda civilna zaštita u Lukavcu. Nakon saznanja da nema pitke vode ni za ljude ni za stoku i da to može eskalirati u novu krizu, aktivisti SDP-a Lukavac pokrenuli su kampanju snabdijevanja pitkom vodom cisternama iz Gračanice i Tuzle. Tražili smo pomoć i drugih opština, ali odazvali su se ove dvije. Još ne znamo tačno ko je kriv za trovanje vodovoda i epidemiju, ali znamo ko je kriv za propuste nakon prvih informacija o trovanju. Krivi su veoma konkretni ljudi i veoma konkretne političke stranke, stoji u saopćenju za javnost općinskog odbora SDP BiH Lukavac.